Ministri energetike Evropske unije razgovarali su 9. septembra u Briselu o mogućim rješenjima za rastuće cijene gasa i struje. Jedan od predloga koji se našao na stolu bilo je ograničavanje cijene gasa koji se koristi za proizvodnju električne energije. Podršku ovom predlogu nije dala Austrija. Zašto? Pitamo šefa predstavništva Republike Srpske u Austriji, Mladena Filipovića. Gospodine Filipoviću, dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima Republike Srpske. Zašto je Austrija protiv ograničenja cijene ruskog gasa? Po suštini gledajući sam kapacitet koji se treba steknu sa timu, a 80% gasa dolazi iz Rusije, vidljivo je da Austrija ne može drugačije nego da bude protiv ovih vrsti ograničenja i posebno na cijene, generalno sve što se tiče ruskog gasa. Tako da i za neku srednju dugoročnu budućnost to možda se može promijeniti, ali u ovoj situaciji sve ovisi o ruskom gasu i mogućnosti da pristane na ovakve vrste sankcija. Evo, spomenuli ste da je 80% ovisnosti Austrije o ruskom gasu. Ima li Austrija alternativu? Pa, u ovom trenutku kratkoročno sigurno ne. Imajući u obzir da se nastoji u zadnjih nekoliko mjeseci od kad je i bilo vidljivo da će doći do ove situacije u kojoj se nalazi sada. Nastojali su kroz neke mjere uključivanja novih kapaciteta, uglja i slično, da smanje ovisnost. U kratkoročnom smislu, to znači sad ove sljedeće godine, čak i sljedeće 3 godine, austrijska privreda, generalno cijeli sistem, nije u mogućnosti da tako brzo pređe na alternativne izvore. Šta bi za privredu Austrije značio prekid snabdijevanja prirodnim gasom? Pa, u suštini, bukvalno zaustavljanje aktivnosti. Velik broj velikih sistema austrijskih, posebno industrije, ovisi o gasu. Već je u jednom, prije nekoliko dana, i bilo vidljivo veliki sistem proizvodnje tekstilu je bio primoran i zbog porasta cijena i struje, a potrebno gasa da smanji svoje proizvodne kapacitete sa 3 smjene na 1 smjenu, da postavlja veliki broj radnika na kratko radno vrijeme. I to je već pokazatelj kako može da izgleda u skorijoj budućnosti situacija ako dođe do toga da se potpuno prekine snabdijevanje gasa. Istog dana kada je održan sastanak o pitanju energenata u Briselu, šef austrijske diplomatije Aleksandar Schellenberg rekao je da ne isključuje mogućnost postepenog ukidanja sankcija Evropske unije Rusiji. I dodao je i da bi Beč mogao da bude mjesto pregovora za rješavanje sukoba u Ukrajini. Kako to komentarišete? Austrija kao Austrija i gospodin Schellenberg su, ajde gledajući neku sadašnju situaciju, i nastoje da budu neutralni. Jeste, oni nisu članice NATO-a. Oni sami kažu, naravno, s jedne strane to je i politička odluka i što se tiče sankcija, to je jedan stav sa Evropskom unijom. Ali sad u ovoj situaciji, posebno analizirajući učinak sankcija prema Rusiji, sve više ili sve su glasniji glasovi iz Austrije da se razmotri ili da se analiziraju učinak. I naravno da se onda razmotri dalje aktivnosti što se tiče sankcija prema Rusiji. Kažem, Austrija je neutralna i uvijek može da bude adekvatan partner pri pronalaženju nekog kompromisa i tu se tako i pozicionira gospodin Schellenberg u Europskoj uniji. Šef austrijske diplomatije je također rekao da sankcije Evropske unije protiv niza ruskih državljana neće biti ukinute. I dodao da će sporazum Rusije i Evropske unije o pojednostavljenom viznom režimu prestati da važi 12. septembra, dakle danas. To je tačno. U suštini sad je priča o načinu kako da se prošire te sankcije i prema nekim viza olakšicama koje sad trenutno imaju Rusi pri ulasku u Europsku uniju. S jedne strane, to je dosta kritično, jer gledajući cijelu situaciju, mnogo zemalja, evo i Austrija, je našao neki kompromis da se ne ukidaju potpuno vize za građane Rusije, ali s druge strane, način donošenja odluka treba da se preispita i to je vidljivo da veliki broj zemalja u Europsku uniju to sve češće i češće traži.
Kolika je trenutno inflacija u Austriji i postoje li mjere štednje kada je riječ o električnoj energiji i energentima uopšte? Inflacija je došla neki prosjek Evropskim oko 9%, tu je Austrija vrlo blizu, negdje isto 9%. Međutim, uzimajući u obzir zadnji par mjeseci rastu cijena, posebno na tržištu struje, neki indikatori su bili da porasla 200% što se tiče energenta. U Austriji je traženo da se nastoji odvojiti trenutni način definisana cijene struje i gasa. I to je vrlo kritično, ali mjere koje je do sada vlada Republike Austrije donijela nastoje da ublaže posebno i inflaciju, ali generalno i porast cijena u energetici, to je tiče prema stanovništvu. Naprimjer, nedavno je započeta isplata od između 500 i 255 eura prema svakom stanovniku Austrije, kako ublažili ovu sada situaciju porasta cijena. A nedavno je donešena odluka da se, ako se uspije operativno, od decembra mjeseca ove godine ograniči cijena potrošnje struje iz domaćinstva i u suštini onda država će subvencionisati svejedno koje su to cijene na tržištu, subvencionisat će neku prosječnu potrošnju austrijskog domaćinstva, tako da bi čak austrijsko domaćinstvo moglo da smanji troškove struje, ali to je sada, kažem, od decembra pokušat će to da uvedu, što je dosta kompleksno, imamo obzir da će država i tu dodatno morati da uloži preko 3 milijarde eura kako bi podržala te mjere, a stanovništvo nema toliki trošak što se rasta cijena. Kako su građani Austrije reagovali na ove najavljene mjere štednje? Pa u suštini, gledajući situaciju u Austriji, evo unazad par mjeseci, dosta kritično i nekako ta nevidljivost neobična za Austriju kao državu. Vidi se da vlast u Austriji nastoje što bolje i što efikasnije da pomognu u kontekstu rasta cijena i inflacije. Tako da, u svakom slučaju, pozitivan aspekt, pozitivno gledaj, ali vidi se da je jedan dio da to gleda kritično u kontekstu cijele situacije i prema Rusiji i ovisnosti u gasu. To je bilo već par izjava da se to trebalo ranije smotriti kako prema tome se ponaša. Ali u svakom slučaju, ove sada mjere bi trebale da smire situaciju u jednom smjeru, ali uzmući obzir ako dođe do toga i prekida snabdjevanja gasom, bit će dosta kritično i u narodu uviđeno, pošto to upata u cijelu ekonomiju i javni život u Austriji. Vi ste prije nekoliko dana boravili u Bijeljini i predstavili ste izvozno orijentisanim privrednicima iz regije način uspostavljanja saradnje sa austrijskom privredom. Na koji način je moguće ostvariti kontakt? U suštini, sam projekat predstavništva Republike Srpske, evo, to je bio sad nedavno i predstavljen u Bijeljini, mi to aktivno radimo i predstavljamo u svim našim opštinama i gradovima sa ciljem da naši privrednici koji su izvozno orijentisani da se i nuče servis predstavnici na polaganju. Ukratko to obuhvata tri faze. Prvo bitno registracija i prezentacija firme iz Republike Srpske na stranici predstavništva koji prevedemo i njemački jezik. Dosta koristi u austrijskoj privrednici redovno koriste fazu podataka. Druga faza koja je nama vrlo važna su i treninzi, to je obuke današnje privrednike, koje ja lično učestvujem, gdje nastojimo s jedne strane zajedničku identifikujemo na tržištu u Austriji pojedinačne firme i da uradimo analizu tržišta za partnere, za firme, prelazeći na taj način direktni kontakt u Austrijskoj privredi i omogućiti kontakt i naravno uspješnu realizaciju buduće partnerstva sa austrijskim firmama. I treća faza je tako u Austriju, naravno COVID. I sama pandemija nam usporila projekt zadnje dvije godine. Međutim, mi želimo sad intenzivno da pripremimo naše delegacije, firme iz Republike Srpske, da to više imaju mogućnost da posjećuju Austriju i ovaj isto nudi predstavništvo je principijalno tako da kad prođete sve faze, u suštini ciljano ćete ostvariti kontakt,
imati uspješnu saradnju sa Austrijom, posebno tim što mi možemo da vam pomognemo da pripremimo sve unaprijed, a kažem, zajedničkim ciljevima definišemo i pokazalo se u prošlosti da 80% firmi na prvi kontakt ostvari već uspješnu saradnju. Kada ste radili analizu tržišta, šta ste zaključili? Koji sektori su najtraženiji na austrijskom tržištu trenutno? Pa, tradicionalno to sektor metalno-prerađivačke industrije i drvo-prerađivačke industrije. To su naša preduzeća i firme već koje je prisutno u Austriji da pozicioniranje prepoznati kvalitet proizvoda iz Republike Srpske. Ali nastojimo da to proširimo pored ovih već postojećih sektora. Ustanovili smo da je prehrambena industrija sa velikim potencijalom i da naše firme mogu da plasiraju proizvode potpuno u prodavnice šire potrošnje, što su uspjeli da pomognu već par navrata. A s druge strane, vidjeli smo turizam i destinaciju u Republike Srpskoj geografski blizu Austrije. Srpci više su interesantni, posebno zbog manjih troškova za poslušnju, na primjer, ide na skijanje. A s druge strane, želimo da ukažemo na to da, kao što su nam Austrijanci rekli, da je priroda u Republici Srpskoj jedna od najljepših. Tako da tu uvidimo u turizmu isto veliki potencijal, veliki interes od strane austrijskih i privrede, a i naravno ljudi. Dakle, austrijska preduzeća u preduzećima iz Republike Srpske vide partnere? Vide ozbiljne partnere i nam je drago da to već dugi niz godina vrlo dobro funkcioniše. Republika Srpska je prepoznata kao partner u austrijskoj privredi i naravno naš zadatak je taj da nastavimo da promovišemo Republiku Srpsku i kao Austriju, jedan od nas strateških partnera, Republika Srpska je vrlo pozitivna svjetlo. Koliko Austrija trenutno investira u Srpsku? Austrija je jedan od najvećih investitora dugih niz godina u prošlosti što se tiče Republike Srpske i Hercegovine. Mi smo imali priliku da jedan od naših projekata privučemo investitora iz Austrije, radimo trenutno na još jednom novom projektu. Evo primjer da u zadnje 4 godine jedan investitor iz Austrije je već prošao 8 milijuna eura što se tiče investiranja u Republike Srpskoj. A s druge strane, kao što sam rekao, Austrija je najveći investitor osim Hercegovine i Republike Srpskoj. Tako da to je pokazatelj da postoji povjerenje od strane austrijske privrede, a naš zadatak je da je dalje to i promovišemo. Ocjenjujete li da će uslijed rusko-ukrajinskog sukoba, krize energenata, ta saradnja biti na neki način blokirana ili usporena? Pa, indirektno ne bi to smatrao kao neki problem, bi to trebalo gledati kao potencijal. Ti broj firmi i veza austrijske firmi sa svim Ukrajinom trenutno dosta kompleksan i čak prekinut. S druge strane, bih spomenuo i COVID pandemiju koja je doprinjela tome da veliki broj firmi iz Austrije razmatra više RIG kao destinaciju za investiranje i saradnju, nego za proizvodnju posebno, nego Aziju i daleku Aziju. Tako da to vidimo kao jedan veliki potencijal za naša preduzeća i našu privredu i mi nastavimo na taj način da pozicioniramo Republiku Srpsku kao i postojećeg naravno partnera, ali i novog partnera u nekim segmentima koje možda do sada im nisu biti toliko intenzivno iskorišteni. Tako da cijela situacija, evo i sa Ukrajinom, ali i sa pandemijom koja je iza nas, je kroz nas smatranje veliki potencijal za našu privredu. Gospodine Filipoviću, hvala vam mnogo što ste odvojili vrijeme i govorili za jutarnji program Televizije Republike Srpske. Hvala vam.